A ovamo isto može nešto se vidjeti, ali opet ne vidi pojenta. Dobro, još jedno kao lepo. Pogled, mnogi ljudi idu onom stazicom do tamo. Ali ne vidim šta bi tamo moglo biti nešto bolje pogled od onoga što smo vidjeli. Može se ide i ovim delom ovamo. Možda ovamo, možda nešto se vidi. Zašli smo malo u jednu šumicu na jednoj litici. Tu je neka plaža dole.